Ujutru u većini krajeva vedro ili sa malom oblačnošću i sunčano, lokalno uz uslove za pokoju kap kiše. Tokom dana sunčano i veoma toplo, na sjeveroistoku i jugu vruće i sparno. Uveče jači razvoj oblaka nestabilnosti, uslovit će pljuskove i grmljavinu, lokalno su moguće i nepogode. Najviša dnevna temperatura danas se kretala u intervalu od 33 do 41 stepen, dok će se sutra kretati od 32 do 39 stepeni. U subotu ujutru u većini krajeva oblačno, lokalno moguća slaba kiša. Tokom dana promjenjivo oblačno i suvo, a bit će i sunčanih intervala. U centralnom planinskom pojasu bit će uslova za pokoji pljusak. Temperature u padu, a njihova dnevna vrijednost kretaće se od 26 do 31 stepen. U nedjelju ujutru vedro, zatim povećanje oblačnosti u južnoj polovini zemlje, koje će se proširiti u svim predjelima. Poslije podne će biti uslova za pljuskovi i grmljavinu. Najviša dnevna temperatura od 27 do 32 stepena. U ponedjeljak ujutru uglavnom vedro i sunčano. Tokom dana zadržavaju se slične vremenske prilike, a bit će sunčano i toplo. Najviša dnevna temperatura od 19 do 33 stepena.